Prijemom porodica poginulih boraca u ratnim sukobima 90-ih i polaganjem cveća na spomen obeležja kod železničke stanice i u Hašimbegovića polju u Prijepolju obeleženo 25 godina od početka bombardovanja Savezne Republike Jugoslavije 1999. godine. Opština Nova Varoš budžetom za ovu godinu predvidela novac za projekat izgradnje vizitorskog centra Rastoke. Ekološka udruženja se protive jer smatraju da će se time ugroziti prirodno okruženje. Koji oblici trgovine ljudima postoje, na koji način žrtva može biti vrbovana i šta se može učiniti u cilju prevencije? Glavna su pitanja na koja su đaci srednjih škola dobili odgovore na radionici održanoj u Prijepoljskoj gimnaziji. U Privrednoj komori Srbije predstavljen treći nacionalni nagradni konkurs Pošte Srbije, 100 uspešnih poslovnih žena, čiji je cilj podrška ženskom preduzetništvu i biznisima u vlasništvu žena. Fudbaleri Polimlja ostvarili prvu pobedu u prolećnom delu sezone u Zapadno-Moravskoj zoni. Rukometaši Prijepolja i odbojkašice Trenteksa nastavili pobedničke serije. U utorak uglavnom oblačno vreme sa temperaturom do 15 stepeni, popodne mogući lokalni pljuskovi. Pratite vesti televizije Forum, ja sam Vladimir Malešić. Opština Prijepolje u saradnji sa Udruženjem ratnih vojnih invalida i Udruženjem vojnih rezervista obeležila je 25 godina od početka bombardovanja Savezne Republike Jugoslavije. Tim povodom opštinsko rukovodstvo je, kao i svih prethodnih godina, organizovalo prijem porodica poginulih boraca u ratnim sukobima od 1990. do 1999. godine. Nakon toga, predstavnici lokalne samouprave, članovi porodica poginulih boraca i rezervisti položili su vence na spomen obeležja kod železničke stanice i u Hašimbegovića polju. Prijemu u zgradi opštinske uprave prisustvovalo je 15 članova porodica poginulih Prijepoljaca koji su stradali u ratnim sukobima 90. godina. Tokom razgovora sa opštinskim rukovodstvom, članovi porodica evocirali su uspomene na svoje najmilije. Iako je povod tužan, obe strane su se saglasile da su ovakvi sastanci neophodni kako bi se otrgla od zaborava sećanja na one koji su dali svoje živote braneći otadžbinu i svoja ognjišta. Ni posle četvrt veka u porodici Kijanović ne jenjava bol zbog gubitka sina Veliše, kapetana prve klase u vojsci Jugoslavije koji je život izgubio u 32. godini. Moj sin je poginuo na brdu Sveti Ilija kod Vranja u zoni kopnene odgovornosti. 23 godine će sad u maju pune biti od koje on poginuo. Šta da vam kažem, to kao da juče je bilo. Svaki dan uspomne se sve gore i gore. Čovjeku sve teže i teže. Kako godine dolaze, sad mogu da vam kažem da to je težak život. Težak je život ovaj sad. Misli se neke lome što je moralo ovako, što nije ovako, ali to je sudbina neka ljudska. Enis Suljević, heroj koji se hrabro borio na Košarama, danas je ratni vojni invalid koji je ostao bez noge. Teško to da čovjek kad vratiš prošlo 25 godina, čovjek bio je mlađi pa nije neke stvari ni svaćao, nije razumeo šta je u tome rat, 23-21 godinu sam tada imao, ali eto, ostao sam živ, ali taj pakao koji smo prošli nikad zaboraviti ne možemo. Članovima porodica poginulih boraca i ove godine uručena je skromna novčana pomoć koja će prema rečima predsjednika opštine Prijepolje u narednim godinama biti uvećana. Saosećam sa porodicama i znam kako im je i moramo se truditi da pominjemo, da obilazimo porodice što smo ove godine krenuli negde, da obiđemo porodice. Se ne setimo samo 24. marta, već i drugih datuma, to ćemo i nastaviti u budućnosti. Već je postala tradicija da se na ovaj dan dogovorimo možda šta ćemo da uradimo u ovoj godini. Dogovorili smo se i da obeležimo spomenike na četvoro poginulih na Ravnama, četvoro umrlih koji su na Ravnama sahranjeni gdje nema obeleže, da to obeležimo. Nešto kasnije, porodice i delegacije lokalne samouprave, udruženja i predstavnici Socijalističke partije Srbije položili su vence i cveće kod spomen obeležja kraj železničke stanice.
Obeležavanje dana sećanja na žrtve NATO agresije nastavljeno je komemorativnim skupom kod spomen obeležja u Hašibegovića polju, koje je opština Prijepolje organizovala u saradnji sa Udruženjem bojnih rezervista 1999. godine. Sa obeležja, koje je podignuto u znak sećanja na rušenje mosta, koji je u maju 1999. godine dva puta bombardovan, još jednom je poručeno da ko zaboravi NATO bombardovanje, zaboravio je samog sebe i Srbiju. Sećamo se sa poštovanjem, hrabrosti i odlučnosti koji su tada naši borci i sugrađani hrabro se suprotstavili agresoru, branili našu slobodu i suverenitet. Taj period bio je ispunjen teškim trenucima i velikim žrtvama, ali oni su svoju hrabrošću, predanošću pokazali svetu našu nepokolebljivu volju za odbranu naše zemlje. Predsednik Skupštine opštine Prijepolje Stanko Kijanović pročitao je imena 16 vojnika, dobrovoljaca i policajaca iz Prijepolja, žrtava oružanih sukoba 90. godina, koji su, kako je rekao, život izgubili, časno braneći suverenitet, teritorijalni integritet i ustavni poredak Jugoslavije. Za vreme NATO agresije u Prijepolju je dva puta granatiran most kod železničke stanice i gradski stadion. Tokom ovih granatiranja bili su oštećeni mnogi objekti. Bombardovan je i most preko Lima u Bistrici, a pruga Beograd-Bar je na više mesta oštećena, tako da je u prekidu bio železnički saobraćaj. I ove godine jasno kažemo, čast svim neimarima koji obnoviše našu zemlju, hvala svim vojnicima, dobrovoljcima i policajcima koji braniše narod i državu. Veliko hvala svim ranjenim pripadnicima oružanih snaga naše zemlje i veliko hvala i slava palim borcima koji položiše svoje živote za slobodu Srbije. Bombardovanje Jugoslavije je trajalo 78 dana, a završeno je 10. juna usvajanjem rezolucije 1244 Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. Opština Nova Varoš budžetom za ovu godinu u okviru programa razvoja turizma planira da sa 10 miliona dinara finansira projekat izgradnje vizitorskog centra Rastoke. S obzirom da se planirani objekat nalazi u specijalnom rezervatu prirode Uvac, iz Novovaroške organizacije Studenac smatraju da je pre nego što je novac opredeljen, trebalo razmotriti sve negativne posljedice izgradnje jednog ovakvog objekta na prirodno okruženje, pre svega na opstanak beloglavog supa. Prema idejnom rešenju za turističko-vizitorski centar Rastoke na Uvcu, na putu od Nove Varoši prema Božetićima nikla bi dva objekta. Jedan je vizitorski centar sa prizemljem, spratom i potkrovljem, a drugi je suvenirnica. Ideja je da objekat vizitorskog centra u prizemlju ima restoran, tehničke prostorije, stepenište, lift i mokri čvor na spratu kancelarijske prostorije, dok bi se u potkrovlju objekta nalazila multimedijalna sala, hol sa kafeom i toaletom i vidikovac. Ceo kompleks sa pešačkom stazom do brane Rastoke zauzeo bi površinu od 530 kvadratnih metara. Kada se uzme u obzir to da se trenutna parcela nalazi na svega 300 metara udaljenosti od najvećeg hranilišta beloglavog supa na Balkanu, to je opet problematično jer ovakvi projekti komercijalnog sadržaja ovolikog gabarita ne smeju ni da budu u planu. Jer iz više razloga ugrožavaju ne samo i beloglave supove, nego i druge vrste, biljne vrste, životinske vrste i pečurke na kraju kraja. Tako da treba duplo razmisliti pre nego što krene sa bilo kakvim idejama, pa tek onda realizacijom. Lokacija za planirani kompleks nalazi se u režimu zaštite trećeg stepena. U trećoj zoni zaštite je dozvoljena gradnja nekih određenih smeštajnih kapaciteta, da to mora da bude u skladu sa prirodnim okruženjem, bude prirodnih materijala, da nekako ne narušava ni estetski, a i ni samim tim ne ugrožava prirodu okolo. Tu fali ta stavka da, opet kažem, nije striktno definisano. Sad može ovde da nikne hotel, kompleks hotela, ali opet taj kompleks hotela ugrožava. Iako on može da bude građen u skladu sa okruženjem i može da bude od prirodnih materijala, šta sve ne, ali on svojim kapacitetom, svojom prirodom, svojim poslovanjem može direktno da ugrozi. E to je ono što fali samom zakonu, da striktno definiše da takvi objekti ne bi trebalo da se grade u ovakvim zonama. Iz organizacije Studenac postavljaju pitanje svrsishodnosti ovakvih objekata u zaštićenom području. Ok, imati neki kapacitet, nešto je izgrađeno ovde, što stvarno jeste, ukoliko se prepoznate neka potreba da turistima treba mesto da sednu, da odmore, da se osveže, sve to super, ali ne da bude 500 metara kvadratnih. I
verovatno da poprimi sudbinu već postojećeg vizitorskog centra na Kokinom Brodu, koji ne radi već pa skoro deceniju unazad. Ovogodišnjim budžetom opštine Nova Varoš predviđeno je 10 miliona dinara za ovaj projekat. Samo poređenja radi, za škole se izdvaja 3,5 miliona. Znači to je skoro pa 3 puta manje. Za održavanje vodovoda 4 miliona. Znači za osnovne ljudske potrebe se izdvaja 2 do 3 puta manje, dok za projekat investitorskog tipa i tipa od kojega će samo pojedinačno ljudi da imaju korist, izdvaja se mnogo više novca nego za dobrobit svih nas. Ideja o izgradnji ovog objekta postoji već nekoliko godina. Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture je prošle godine poništilo dozvolu za njegovu izgradnju. Opština Nova Varoš je tada sama sebi kao investitoru izdala građevinsku dozvolu, što nije bilo u njenoj već u nadležnosti ministarstva. Pored toga je opština Nova Varoš kao investitor projekta predvidela izgradnju objekta bez uslova o zaštiti prirode i bez saglasnosti na studiju o proceni uticaja na životnu sredinu. Centar za zaštitu žrtava trgovine ljudima tokom 2023. godine formalno je identifikovao 66 žrtava trgovine ljudima. Kao i prethodnih godina, većinu žrtava čine žene, čak 72%, što govori o tome da trgovina ljudima ima komponentu rodno zasnovanog nasilja. Ovom važnom društvenom problemu bila je posvećena radionica koja je za 30-ak đaka prijepoljskih srednjih škola održana u Prijepoljskoj gimnaziji. Pomoć u osmišljavanju radionice trenerski tim Prijepoljske gimnazije dobio je od ASTRE, organizacije posvećene iskorenjivanju svih oblika eksploatacije i trgovine ljudima, a ovo nije prvi put da ASTRA sarađuje sa prijepoljskim školama. Mi smo u prethodnom periodu prvo imali 3 dvodnevna treninga namenjena profesorima, ali ne samo profesorima, već stručnim saradnicima iz osnovnih i srednjih škola širom Srbije, a nakon toga smo nastavili sa radom vezano za temu borba protiv trgovine ljudima u srednjim školama, tako što smo oformili tim vršničkih edukatora. Tu smo i upoznali naše današnje saradnike, oni su prošli našu intenzivnu obuku i sada je na njima da dalje sprovode ono što su čuli i što su naučili, a uz našu podršku, zato i jesmo danas ovde. Nas dvoje smo deo mreže vršnjačkih edukatora kojim koordinira ASTRA, odnosno akcija borbe protiv trgovine ljudima i inače projekat se održava uz pomoć ambasade Sjedinjenih Američkih Država u Srbiji, a nas je naš pedagog škole, odnosno Hazema Kapidžić, uputila na ovo, tako da šaljemo jednu zahvalnicu i ovim putem. Mi ćemo danas govoriti o samom pojmu šta je to trgovina ljudima, ko su žrtve ako trgovci, kako izgleda kada osoba uđe u lanac trgovine ljudima, zatim pričat ćemo o prevenciji protiv trgovine ljudima, ali i o tome šta same žrtve mogu da učine kada uđu u lanac trgovine ljudima, odnosno kada budu žrtve. Pored gimnazijalaca i gimnazijalki, edukaciji su prisustvovali i đaci ekonomsko-trgovinske i tehničke škole, koji su stekli vredna znanja u cilju boljeg prepoznavanja različitih oblika trgovine ljudima, a pre svega suptilnih načina vrbovanja i zamki koje ih mogu uvući u lanac trgovine ljudima. Pa što se tiče ove radionice, pomoglo je i meni, a pretpostavljam i ostalima, da se upoznamo sa svim oblicima, zapravo sa širim spektrom problema usled kojih dolazi do toga. Također lepo je od predavača Minela i Faruka što su nam na početku već skrenuli pažnju na to da to ne treba sada da budu prepreke i za putovanje u inostranstvo ili ti traganjem za nekim novim poslovnim mogućnostima, ali su nam opet otvorili, da kažem, oči da se upoznamo sa svim tim problemima i načinima vrbovanja, da kažem. Radioničari su uputili svoje vršnjake da ne nasedaju lakoverno na primamljive oglase za posao, već da ih uvek provere iz nekoliko izvora, da pri putovanju lična dokumenta daju samo ovlašćenim licima, ali i da se ne ustručavaju da prijave bilo koju situaciju koja im se učini sumnjivom, tako što će pozvati policiju ili ASTRIN SOS telefon 011 785 0000. U Privrednoj komori Srbije predstavljen je 3. nacionalni nagradni konkurs Pošte Srbije 100 uspešnih poslovnih žena, čiji je cilj podrška ženskom preduzetništvu i biznisima u vlasništvu žena. Rok za prijavu na konkurs je 8. april.
Konkurs 100 uspešnih poslovnih žena otvoren je za sve preduzetnice i zakonske zastupnice ili osnivačice malih preduzeća sa teritorije cele Srbije, uključujući zemljoradničke zadruge, zanatske radnje, ustanove, udruženja, kao i za žene nosioce porodičnog poljoprivrednog gazdinstva. Za 100 najuspešnijih kandidatkinja pošta će obezbediti besplatan oglasni prostor u poštama širom Srbije u vidu predstavljanja u brošuri koja će bez naknade biti dostupna korisnicima poštanskih usluga, kao i njihovu prezentaciju na monitorima u poštama. Ono što je značajno da svi zajednički radimo na unapređenju ženskog preduzetništva i na podršci ženskim biznisima. U Srbiji posluje 1/3 preduzeća i preduzetničkih radnji koje su u vlasništvu žena. Sa ovim podatkom mi smo u skladu sa Evropskom unijom i to je ono na što smo izuzetno, da kažem, ponosni, ali svakako je još mnogo posla pred nama i jedan ovakav konkurs svakako će doprineti povećanju i boljoj ekonomskoj poziciji naših preduzetnica. Kada pričamo ženskom preduzetništvu, najčešće u javnosti i u medijima je percepcija da pričamo o tome na koji način žene usklađuju privatne i poslovne obaveze. To je uglavnom priča o ravnopravnosti polova i tako dalje, ali u svojoj suštini priča o podsticanju ženskog preduzetništva je zapravo najviše priča o ekonomskom razvoju zemlje, a o tome se nekako najmanje govori. Londonski ekonomist je nedavno objavio prognozu po kojoj bi povećanje broja žena u biznisu do 2030. godine povećalo prihod po stanovniku za 20%, dakle za petinu. U Srbiji je prema podacima APR-a na kraju prošle godine registrovano 108.575 preduzetnica i to čini 34% od ukupnog broja registrovanih preduzeća. Svi smo svesni činjenice da ekonomsko osnaživanje žena se razvija i mora se razvijati u više pravaca. Jedan od pravaca jeste i to ekonomsko osnaživanje u smislu podrške njihovog osamostaljivanja, podrške i ohrabrivanja da krenu žene samostalno u neki biznis i da time, kao što je Tanja rekla i Jelena, da dobija višestruko i naša država i da tim jednim dobrim primerom i kroz jednu državnu kompaniju koja sprovodi ovakvu jednu ideju, svakako žene dobiju podsticaj da shvate da su važne u ovom društvu, da su bitne u ovom društvu, ali da su takođe i stub kako porodice, tako i ove države i da kroz ekonomsko osnaživanje i kroz ovo žensko preduzetništvo mogu višestruko da dobiju. Kriterijumi za ocenjivanje su, pored uspešnosti, prezentovane poslovne aktivnosti i biznis ideje, nagrade u oblasti poslovanja ili stvaralaštva, kao i društveno odgovorne aktivnosti. Pošta je ove godine povećala nagradni fond i prvi put će za svih 100 pobednica konkursa obezbediti specijalne nagrade. Edukacije na različite najaktuelnije teme iz oblasti vođenja i razvoja biznisa koje sprovodi Privredna komora Srbije. Konkurs traje od 8. marta do 8. aprila, a online prijave su moguće na internet stranici preduzetnice.posta.rs. Fudbaleri Polinja ostvarili su prvu pobedu u prolećnom delu sezone u Zapadno-Moravskoj zoni. Oni su u okviru 16. kola pred svojim navijačima savladali budućnost iz Zarilja rezultatom 3:0. Svi golovi su viđeni u drugom poluvremenu, a strelci su bili Ahmed Rovčanin, Boris Cvijović i Boris Opančina u poslednjim trenucima utakmice. Prijepoljski fudbaleri sada imaju 29 bodova i nalaze se na trećem mestu na tabeli. U narednom kolu očekuje i gostovanje u Čačku domaćoj ekipi Slobode. Fudbaleri Jasena pretrpeli su poraz u 19. kolu Zlatiborske okružne lige. Na gostovanju u Velikoj Ježevici bolja je bila domaća istoimena ekipa koja je slavila rezultatom 4:0. Nakon ovog poraza, brodarevski fudbaleri skliznuli su za jednu poziciju pa se sada nalaze na 11. mestu. U narednom kolu dočekat će ekipu Prvog Partizana iz Užica. Rukometaši Prijepolja ostvarili su i petu uzastopnu pobedu u nastavku prvenstva Prve lige Zapad. U okviru 18. kola na gostovanju u Paraćinu savladali su istoimenu domaću ekipu rezultatom 30:25.
Najefikasniji u redovima Prijepoljaca bili su Denis Hamzić i Lazar Drobnjak sa po 8 postignutih golova, dok su po 4 pogotka postigli Vladimir Brdaković i Nikola Ježić. Prijepoljski rukometaši zadržali su 7. poziciju na tabeli sa 23 osvojena boda, koliko ima i ekipa Župe na 6. mestu. U narednom kolu očekuje i težak zadatak, jer im u goste dolazi trećeplasirana ekipa Mačve. Pobedu na gostovanju ovog vikenda ostvarile su i rukometašice Prijepolja. One su u okviru 11. kola Prve lige Zapad savladale ekipu Pazar 2003 rezultatom 26-16. Šuterski najraspoloženije kod Prijepoljki bile su Suzana Tošić sa 7 i Jana Drašković sa 5 postignutih golova. Sa 13 osvojenih bodova, Prijepoljske rukometašice zadržale su 4. mesto na tabeli. Narednog vikenda ugostiće drugoplasirani Metalac iz Kraljeva. U 7. kolu play-out takmičenja u Prvoj regionalnoj ligi Zapad, košarkaši Mileševca poraženi su na svom parketu od ekipe Užica, rezultatom 68-57. Novim porazom prijepolski košarkaši ostali su na poslednjem mestu na tabeli. U narednom kolu dočekaće ekipu Požegovca. Poraz ovog vikenda doživjeli su i odbojkaši Prijepolja. Oni su u okviru 3. kola play-offa 2. lige Zapad poraženi na gostovanju od ekipe Užica maksimalnim rezultatom 3-0. Narednu utakmicu odigraće pred svojim navijačima, a protivnik će im biti prvoplasirana Bagdala iz Kruševca. Odbojkašice Trenteksa nastavljaju sa dobrim rezultatima u nastavku sezone 2. lige Zapad. U okviru 19. kola savladale su na gostovanju ekipu Kosovske Mitrovice rezultatom 3-1 u setovima. Uprkos trećoj uzastopnoj pobedi, a petoj u prolećnom delu sezone, prijepoljske odbojkašice zadržale su 7. poziciju na tabeli sa 27 osvojenih bodova, samo bod manje u odnosu na šestoplasiranu ekipu tehničara iz Kraljeva. Priliku da nastave pobednički niz imaće već narednog vikenda, kada im u goste dolazi ekipa Lotusa. U derbi utakmici 18. kola regionalne futsal lige Zapad, futsaleri Aresa pobedili su ekipu 9-2 iz Užica, direktno konkurenta za drugo mesto koje vodi u baraž za plasman u viši rang takmičenja. Rezultat je bio 4-1 u korist prijepoljskih futsalera, koji su i dalje na 3. mestu, ali sada imaju samo 3 boda za ostatka u odnosu na Užičane, koji su na 2. poziciji. Narednog vikenda očekuje i gostovanje u Valjevu ekipi Fleša. U utorak će biti uglavnom oblačno vreme, a popodne je moguća kiša, lokalno i pljuskovi sa grmljavinom, maksimalna dnevna temperatura do 15 stepeni. U nastavku sedmice prognozirano je malo do umereno oblačno vreme sa kratkotrajnim lokalnim pljuskovima u četvrtak. Temperature će od srede biti u porastu, a u danima vikenda dnevne temperature dostizaće 23 stepena. Super ponuda u Voli marketima od 16. do 31. marta. Sveža hurma 550 grama 159,99. Perutnina Ptuj, pileći batak sa karabatakom 299,99 dinara po kilogramu. Bindija, dugotrajno mleko sa čepom 2 litra 239,99. Pogledajte još jednom kratak pregled najvažnijih vesti. Prijemom porodica poginulih boraca u ratnim sukobima 90-ih i polaganjem cveća na spomen obeležja kod železničke stanice i u Hašimbegovića polju u Prijepolju obeleženo 25 godina od početka bombardovanja Savezne Republike Jugoslavije 1999. godine. Opština Nova Varoš budžetom za ovu godinu predvidela novac za projekat izgradnje vizitorskog centra Rastoke. Ekološka udruženja se protive jer smatraju da će se time ugroziti prirodno okruženje. Koji oblici trgovine ljudima postoje, na koji način žrtva može biti vrbovana i šta se može učiniti u cilju prevencije? Glavna su pitanja na koja su đaci srednjih škola dobili odgovore na radionici održanoj u Prijepoljskoj gimnaziji.
U Privrednoj komori Srbije predstavljen treći nacionalni nagradni konkurs Pošte Srbije, 100 uspešnih poslovnih žena, čiji je cilj podrška ženskom preduzetništvu i biznisima u vlasništvu žena. Fudbaleri Polimlja ostvarili prvu pobedu u prolećnom delu sezone u zapadno-moravskoj zoni. Rukometaši Prijepolja i odbojkašice Trenteksa nastavili pobedničke serije. U utorak uglavnom oblačno vreme sa temperaturom do 15 stepeni, popodne mogući lokalni pljuskovi. Poštovani gledaoci i gledateljke, bilo je to sve u ovom izdanju Vesti televizije Forum. Ostanite uz naš program. Prijatno!